Kragujevačka Iskra ima idealne uslove za boravak i sportske aktivnosti dece sa invaliditetom. Osim soba u kojima su smešteni, imaju teretanu i spoljnu vežbaonicu, a sve sprave prilagođene su osobama sa invaliditetom. Beogradski osnovci koji su u kampu Iskri proveli 7 dana, otići će iz Kragujevca puni utisaka. Najviše mi se od svih sportova sviđa teretana i bicikla. Najviše stoni tenis. Stani tenis. Ja se kupam u bazenu. Svaki dan boravka za decu sa posebnim potrebama bio je ispunjen brojnim sadržajima. Cilj je da se na najbolji način osamostale u svakodnevnim životnim veštinama. Značajno je i to što su imali i brojne fizičke aktivnosti. I mislim da ovo je jedinstveni objekat u Srbiji koji su postoji pristupačan osobama s invaliditetom. Ne samo oni koji imaju fizički invaliditet, nego i senzorni, s obzirom da mi u kampu imamo i deca koji su u kolicima, i slepe i slabovide, apsolutno nikakvih problema nema da se oni prilagode tome. Sportsko-privredno društvo Radnički nastoji da u okviru postojećih kapaciteta pomogne deci sa posebnim potrebama da ostvare dobru komunikaciju sa vršnjacima. Dodaju da su gosti iz Beograda imali priliku i da na najbolji način iskoriste odlične uslove za sport u Iskri. Grad Kragujevac i preko ovog objekta i sa svojim drugim sadržajem i sportskim i vansportskim sadržajima širom je otvorio vrata osobama sa invaliditetom. Bilo da su to njihove pripreme za eventualne igre, bilo da je to provod raspusta, kao što imamo sada primjer da vidimo sa našim gostima iz Beograda. I Kragujevac je po tome i prepoznatljiv, već duži niz godina dobijamo najveće moguće nagrade po tom pitanju. Mislim da će na jesen i do nove godine biti još ovakvih grupa, što sve nas ovde u kolektivu raduje. Drago nam je da su naši gosti zadovoljni sadržajima koji nudimo generalno kao preduzeće, jer imaju uslove da se bave vodnim sportovima, svim aerobnim disciplinama, ali da obiđu i kreativni avantura park. Osnovci iz Beograda posetili su prilikom sedmodnevnog boravka u Kragujevcu i brojne znamenitosti srca Šumadije.